Sam protoijerej Marko Maleš, sveštenik, odnosno paroh prve zeničke parohije u Zenici i starješina crkve. Ova crkva, odnosno naš hram, sazidana je 1885. i te godine je osvećena 21. septembra na Malu Gospojinu. Osvećena od strane mitropolita Dobrobosanskog Save Kosanovića. Ova crkva je u stvari od starta u gradnji trebala da izgleda kao saborna sarajevska crkva, tako da su zenički majstori radili, arhitekta koji je radio sabornu crkvu je već tada umro pa nisu mogli od njega da otkupe neki novi plan i onda su majstori zenički išli svaki mjesec u Sarajevo i skicirali i tako zidali ovu crkvu. Naravno, ona je dosta manja nego saborna sarajevska crkva, ali onako u startu dosta liči na sabornu sarajevsku crkvu. Nije bilo puno vjernika kada je zidana, možda svega ukupno 250 domaćinstava je bilo tada koji su zidali, odnosno koji su